Prema nacrtu odluke, budžet za sljedeću godinu će iznositi 37 miliona 700 hiljada maraka, koji je za 5% manji od ovogodišnjeg. U ukupnim budžetskim sredstvima poreski prihodi čine 58%, neporeski prihodi 24%, a ostale 18%. Najviše prihoda 68% dolaze od indirektnih poreza, koji čine 39% od ukupno planiranih prihoda. Odbornici opozicije su imali primjedbu na planirana budžetska sredstva za sport, smatrajući da treba za ovu stavku biti izdvojeno najmanje 600 hiljada maraka. 600 hiljada je planirano za sport i 200 hiljada za turnije rukometni. Ove primjedbe koje su uputili, znači, Socijalistička partija i SNSD, bit će kroz javnu raspravu najvjerojatnije uvažene. Usvojena je odluka o angažovanju 118.320 maraka na ime isplate duga po potrošnji vode do obojskoj bolnici, čime je stavljena van snage prvobitna odluka o angažovanju 380.000 maraka od mjeseca aprila. Razlog za promjenu odluke je što je Dobojska bolnica regionalna, u kojoj se liječe i pacijenti iz još nekoliko opština. Shodno tome, iznos duga bi trebalo biti proporcionalno podijeljen na lokalne zajednice čiji stanovnici koriste zdravstvene usluge bolnice u Doboju. Iz gradske uprave Doboj su još jednom podsjetili da obaveza jedinica lokalne samouprave nije da finansiraju bolnice, već da je ovdje riječ o aktu dobre volje. Do menadžmenta bolnice, da oni održe sastanak sa opštinom Stanari, sa Teslićem, sa Petrovom, sa Brodom, Dervintom, Šamcom i Modrićem, i da vidi sa njima će oni uplatiti sredstva, a onda kad oni uplate, odnosno kad donose odluku uplate, uplaćuju mi. Ovu novu odluku o angažovanju sredstava za Dobojsku bolnicu podržali su i odbornici SNSD-a, koji smatraju da su se našli u nezahvalnoj situaciji. Danas imamo priliku da uzmemo ili ostavimo. Mi smo se u ovom slučaju vodili mišlju da trebamo raditi u interesu građana, a svakako je u interesu građana da se taj dug smanji i da se ostatak duga na neki način riješi. Da li će to biti kroz učešće drugih opština sa regije ili će menadžment pronaći u dogovoru sa Ministarstvom zdravlja nekakvo treće rješenje, mi to zaista ne znamo, ali ono što je bilo u našoj moći, mi smo to uradili. Nije, znači, bolnica samo Doboja, nego i ostalih opština, i tu sve ima smisla, slažem se. Samo molim vas, ako ovu odluku donesemo, da se stvarno to uplati bolnici, da ne bude kao prošli put, da nismo opet dobro razmislili pa smo došli do zaključka da tu odluku koju smo donijeli, nešto s njom nije u redu. Od ove sjednice Danijel Gajić više nije član kluba SNSD-a i nastupa kao samostalni odbornik. U SDS-u Ninu Bukejlović je zamijenio odbornik Predrag Lazić, koji je položio zakletvu.